Poštovani gledaoci, počinju vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala u saradnji sa posebnim tužilaštvom za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Višeg javnog tužilaštva u Beogradu i policijskim upravama u Beogradu, Kragujevcu, Sremskoj Mitrovici, zatim Zaječaru, Boru, Valjevu i Vranju u nastavku akcije Armagedon uhapsili su 6 osoba, a među njima i VĐ starosti 36 godina iz Indije. Sumnja se da su oni u dužem vremenskom periodu putem interneta preuzimali, čuvali na hard diskovima računara i delili sadržaje nastale iskorišćavanjem dece u pornografske svrhe. Terete se i da su putem društvenih mreža sa svojih naloga stupali u komunikaciju sa maloletnim licima, slali im fotografije i videozapise, pornografske sadržine, kao i da su pribavljali sadržaje nastale eksploatacijom maloletnika. U okviru iste akcije pretresom stanova 39-godišnjaka iz Indije i 46-godišnjaka iz Beograda pronađeni su vatreno oružje i municija, pa će protiv njih biti podnete krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvan je u Brisel na sastanak sa premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem. Potvrđeno je Tanjug u predsjedništvu Srbije, ali se još ne zna da li će i kada predsjednik Srbije otići na taj razgovor. Novosti su objavile da bi susret mogao da bude organizovan u nedelju uveče ili u ponedeljak ujutru, a da će tema biti najnoviji događaj na Kosovu i Metohiji. Ranije danas portparol Evropske unije Petar Stano izjavio je da su Vučić i Kurti pozvani da dođu u Brisel na sastanak kako bi se pronašlo evropsko rešenje za najozbiljniju situaciju od 2013. godine. Dugogodišnja uspešna saradnja između Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Rotari kluba Stara Pazova rezultirala je novom donacijom. Ovoga puta u cilju prikupljanja sredstava, sinoć je pred punom salom Staropazovačkog pozorišta odigrana predstava Putujuće pozorište Čopalović, amatera iz Nove Pazove. Rotarijanci su uz pomoć glumaca Staropazovačkoj zdravstvenoj ustanovi poklonili inhalator i aparaturu za kiseoničku terapiju, koja je bila preko potrebna, istakla je direktorka Doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić. Humana strana Rotary kluba ogleda se i u mnoštvu donacija ne samo Domu zdravlja, već i školama i mnogobrojnim organizacijama, što je znak da isti podržavaju obrazovanje i edukaciju u opštini Stara Pazova. Revija guslara, epske poezije i izvornog pjevanja bit će održana sutra u Novoj Pazovi sa početkom u 18 časova u pozorišno-bioskopskoj sali u Novoj Pazovi. U programu učestvuju guslari i pevačke grupe iz Srbije i regiona, iz mesta Prijepolja, Medveđe, Sjenice, Plužina, Bratunca, Ruda, Čačka, Kule i mesta domaćina. Organizator je Kulturno-umetničko društvo guslara Branko Radičević iz Nove Pazove pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, a ulaz je besplatan. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce da se priključe akciji u Novoj Pazovi u nedelju, dakle 20. novembra od 8 do 13 časova. Lekari i volonteri će se nalaziti u osnovnoj školi Ratko Nemanjić Sveti Sava. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u sedmom kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije sutra dočekuju ekipu AS Batajnica. Posle 6 odigranih kola Jedinstvo zauzima prvo mesto na tabeli Super Lige Srbije i jedina je ekipa koja ima maksimalan učinak, čak 6 pobjeda. Meč se igra u hali Jedinstvo od 19 časova. Omladinac iz Novih Banovaca u nedelju igra protiv ekipe Partizan FBET. Ovaj meč možete pratiti od 18 časova u Staropazovačkoj hali Jedinstvo. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u okviru sedmog kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije u subotu 19. novembra gostuju ekipi Vojvodine u Novom Sadu. U dosadašnjem delu takmičenja Jedinstvo je zabeležilo 3 pobede i 3 poraza.
Košarkaški klub Dunav i Stari Banovac u subotu putuju u Leskovac, gde će u okviru 9. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije odigrati utakmicu sa ekipom Zdravlje Leskovac. Alasi su trenutno 16. a Leskovčani zauzimaju 11. mesto na tabeli. Prvog dana vikenda pretežno oblačno, mestimično sa kišom, a veća količina padavina se očekuje u zapadnim i jugozapadnim krajevima. Najniža temperatura od 4 do 6 stepeni, najviša do 8. U nedelju još svežije uz pojačan vetar i kišu. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.